čak 30% studijskih programa je u području društvenih znanosti. Samo njih 17% u području tehničkih znanosti, u koje spadaju i građevina, arhitektura, elektrotehnika, računarstvo i drugi razni tehnički fakulteti. Samo 5% je u području prirodnih znanosti. Situacija je još gora ako pogledate po broju studenata. Tako, na ekonomskom fakultetu studira svaki peti student praktično. Znači, 20% studenata studira ekonomiju u Hrvatskoj. Računarstvo, u koji se svi jako kunemo i volili bi da se razvija, koje bi trebala biti budućnost hrvatske industrije, studira samo 5% studenata.